humanitarni koncert za pomoć osnovnoj školi Dositej Obradović i gimnaziji Orahovac organizuje Savet za kulturu gradske opštine Lazarevac. Sva prikupljena sredstva biće upotrebljena za poboljšanje uslova učenja i boravka učenika ovih škola. Učešće je uzeo veliki broj udruženja i ustanova sa teritorije naše opštine. U sredu 16. maja sa početkom u 19 časova u sali Centra za kulturu Lazarevac biće održan humanitarni koncert posvećen učenicima osnovnih škola Dositej Obradović i gimnazije iz Orahovca, to je zapravo enklava Orahovac sa teritorije naše južne pokrajine Kosova i Metohije. U programu humanitarnog koncerta učešće su uzeli učenici osnovnih škola, muzičke škole, kulturno-umetnička društva Dimitrije Tucović iz Lazarevca, Diša Đurđević Vreoci i Kud Rudar iz Rudovaca sa teritorije gradske opštine Lazarevac. Iskoristio bih ovu priliku da ispred Saveta za kulturu gradske opštine Lazarevac, koja je organizator ove humanitarne manifestacije, da pozovem naše sugrađane da dođu u sredu 16. maja u 19 časova u salu Centra za kulturu Lazarevac, humanitarni koncert, i izraze svoju solidarnost kako bi akcija koju sprovodimo pomogla nastavnicima i učenicima pomenutih škola da ambijent u kome rade i stiču znanja učine što boljim i prikladnijim za rad, opet imajući u vidu da su škole u Orahovcu, odnosno da je škola u Orahovcu pored nastavnog dela i jedino mesto okupljanja učenika van svojih porodica. U ovu akciju uključene su sve škole sa teritorije Lazarevačke opštine. Akcijom će rukovoditi opštinski savet roditelja. Organizacija humanitarnog koncerta zapravo je samo jedan segment. Akcija je poprimila malo širi karakter. U akciji su uzeli učešće učenici i nastavnici osnovnih škola sa teritorije gradske opštine Lazarevac. Zatim, akcijom će koordinirati i akciju će na kraju objediniti opštinski savet roditelja, tako da se nadamo da ćemo uspeti da u određenoj meri pomognemo naše sugrađane i zadovolje određene potrebe. Konkretno radi se o poboljšanju uslova u osnovnim školama i gimnaziji Orahovca. Ulaznice se tokom 16. maja mogu kupiti na biletarnicama Centra za kulturu Lazarevac. Kako se očekuje, predstavnici osnovne škole i gimnazije iz Orahovca posjetit će Lazarevac tokom kulturnih manifestacija koje se organizuju od 24. do 28. maja u Lazarevcu.